Slovenija za Srbiju predstavlja ulaznicu na tržište Evropske unije i u tom smislu naša preduzeća moraju da iskoriste sve mogućnosti tog položaja u smislu pozitivnog iskustva njihovih partnera iz Slovenije. Istovremeno, Srbija za Sloveniju predstavlja ulaznicu na tržište Ruske federacije, a od aprila 2009. godine i Belorusije, što u uslovima smanjene globalne tražnje može da bude od vitalnog značaja. Siguran sam da ćete imati punu podršku obe vlade u realizaciji vaših ciljeva. Srbija je u prethodnih nekoliko godina ostvarila visok privredni rast koji se kreta u proseku oko 7% na godišnjem nivou, koji je između ostalog bio proizvod visokog nivoa direktnih stranih investicija. Značajan deo došao je iz Slovenije, koja je ukupnim investicijama od preko 1,2 milijarde evra među prvih 5 stranih investitora u Srbiji. Jedan od najboljih primera je Gorenje, koje je uložilo značajna sredstva u proizvodne pogone u Srbiji, iz kojih dalje izvozi u svet. Republika Srbija je od početka podržavala ovu investiciju i proizvode iz Gorenja smatra za domaće proizvode, a nedavno ih je među prvima uključila na listu proizvoda koji se mogu kupiti preko subvencionisanih kredita za građane Srbije,